Potpisivanje akcijnog plana, ali i posjetu Mađarskoj, Konaković je ocijenio kao još jednu potvrdu dobrih odnosa dvije države. Dodao je kako ohrabruje da Bosna i Hercegovina u ovoj fazi evropskih integracija ima prijatelje koji su zajedno s nama spremni proći kroz jednu tešku fazu za koju sami vjerovatno nemamo dovoljno kapaciteta, imajući u vidu složenost procesa pregovaranja. Puno znači da neko ko je sve to već prošao, neko ko ima iskustva, neko ko ima i slična iskustva i svoje istorije, sigurno može pomoći. Vi ste jedna od zemalja koja nam je vrlo brzo aktivno i na profesionalan način ponudila takvu vrstu podrške i saradnje. Ministar vanjskih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó istakao je da je njegova zemlja predana naporu da konačno otpočnu pregovori Evropske unije sa Bosnom i Hercegovinom. Szijjártó je rekao da Mađarska 1. jula preuzima predsjedavanje Savjetom Evropske unije, te da je jedan od ciljeva mađarskog predsjedavanja ubrzavanje procesa integracije zemalja Zapadnog Balkana. Vodimo odgovornu politiku susjedstva i tačno znamo koliko je važna stabilnost Zapadnog Balkana, koja se ne može postići bez stabilnosti Bosne i Hercegovine. Zato će Mađarska nastaviti pružati svu pomoć naporima Bosne i Hercegovine u integraciji u Evropsku uniju u budućnosti. Naš cilj je da započnemo prave pristupne pregovore pod mađarskim predsjedavanjem. Šef BH diplomatije razgovarao je i sa mađarskim ministrom za pitanje Evropske unije Janošom Bokom o napretku Bosne i Hercegovine na EU putu i tom prilikom izrazio nadu da će institucije Evropske unije to prepoznati te donijeti odluku o otvaranju pristupnih pregovora. Konaković je prisustvovao i godišnjem sastanku šefova diplomatsko-konzularnih predstavništava Mađarske. Na ovom skupu Mađarska je ponudila pomoć svoje diplomatsko-konzularne mreže kada je riječ o lobiranju, zagovaranju i promocije informacija o napretku Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji.